15 miliona maraka bit će uloženo u bijeljinski žitopromet od strane novog investitora kompanije Pavgord iz Foče u vlasništvu Gordana Pavlovića, koja je prethodno kupila i Pavlović banku, rekao je advokat radnika i investitora u žitoprometu Miloš Stevanović. Novac se nalazi već deponovan na računima Pavlović banke. Kod nas isto tako na računu našim depozitom se nalazi novac deponovan za povjerioce. Želim da isto tako istaknem da će naš investitor uvesti pravilo dnevne likvidature. To znači da kogod bude ovdje dolazio nešto da prodaje, bit će isplaćivan one sekunde kad njihovi kamioni napuste žitopromet. Mi još jednom ističemo da ovo nije nikakav atak na imovinu gospodina Pavlovića. Podsjećamo javnost da smo mi u velikom broju situacija razgovarali sa njim, molili ga, pokušavali da nađemo različite moduse da se prevaziđe trenutna situacija. Stevanović je istakao kako se očekuje da veoma ubrzo bude otvoren klasični stečajni postupak žitoprometa, nakon čega će investitor legalno putem suda pokrenuti proizvodnju. Navodi on kako je ponovno pokretanje proizvodnje u žitoprometu važno za cijelu Republiku Srpsku i BiH, ali i brojne privrednike i hiljade poljoprivrednika. Prema njegovim riječima, Pavgord je prošle srijede počeo sa isplatama potraživanja od strane radnika i povjerilaca. Mi smo isplatili nekih 150 radnika, isplaćeno je posljednjih 12 mjeseci i tako isplaćena potraživanja mi smo željeli da pokažemo radnicima da je znači ovo jedna dobra volja i ono što je najljepše, o čemu će govoriti gospodin Dušan, je što će svim radnicima biti ponuđen ponovo radni odnos, a to će se desiti vrlo brzo. On dodaje da je namjera da se kroz stečajni postupak ponudi kvalitetna cijena i da se kompanija uzme u zakup dok se ne uradi program reorganizacije. Dugovanja žitoprometa su između 5 i 7 milijuna maraka. Mi smo likvidirali otprilike oko 2 milijuna maraka obaveza za ovih nekoliko dana. Nastavit će se dalje i pozivamo još jednom sve privrednike i sve one kojima je žitopromet dužan da se jave, da im se izmire znači ta potraživanja. Radnici su sa radošću dočekali vijest o novom investitoru i najavama za pokretanje proizvodnje. Već dugo vremena, 12 mjeseci smo tražili da dođe do ovog momenta. Evo, napokon pojavio se strateški partner, investitor, Gordan Pavlović, koji je čovjek, direktor ugledne kompanije Pavgord iz Foče i koji je sa svojim novcem ušao u žitopromet i što je najbitnije za nas radnike, a naravno i za sve seljake, da će onda oživi proizvodnju u Bijeljanskom žitoprometu. U Bijeljanskom žitoprometu je ostalo 113 radnika. Tomić je dodao da je dug prema radnicima bio za 12 mjeseci i da su isplaćeni 70% od ukupnih primanja. Ponovno ročište u Privrednom sudu u Bijeljini zakazano je za 26. novembar nakon što je pokrenut predstečajni postupak u Bijeljanskom žitoprometu. Okružni privredni sud trebalo bi tada da da konačno rješenje za ovaj slučaj, da li će biti pokrenut stečajni postupak.